Jednom riječu, svim ljudima dobre volje koji želimo svi pokazati, niste sami. Biti ćemo s vama i ne samo vrijeme do Šašća i Božića, biti ćemo s vama tijekom cijele godine. To ja odgovorno tvrdim u ime Splitsko-dalmatinske županije. Informacija na koliko novca iznose sami bonovi? Svaki će dobiti po 50 eura, svaki korisnik pučke kuhinje. Odnosno, ispričavam se, svaki tako je beskućnik će dobiti 50 eura. Mi se zahvaljujemo županiji na njihovoj inicijativi. Evo, nama koji radimo u ovome sektoru je jako bitno da drugi prepoznaju potrebe korisnika, evo, i ne samo za Božić i za blagdane, nego evo i tokom cijele godine. Imamo, naši ljudi su gladni, naši ljudi imaju potrebu za hranom i ostalim potrepštinama. Evo, ovim putem opet zahvaljujem županiji i svima koji se uključili. Ovo je prva godina, nadamo se ne i posljednja, zaista jedna dobra inicijativa od strane županije, od strane župana. I svaka zaista pomoć ovo pred blagdansko vrijeme dobro dođe, ali ovo je zaista i nešto posebno i svi smo na jednom mjestu sa našim kolegama iz Kaštela, tako da posebno priča. Tijekom godine dobijamo poprilično pomoći, ali ovo je na neki drugačiji način, dakle uređeno, zajednički ručak zajedno sa županom, zajedno sa predstavnicima županije, sa predstavnicima Hrvatske glazbene unije, Zoricom i Teljem, pjevačima, tako da jedan poseban je osjećaj i njima i nama. U našoj karijeri imamo razno raznih poziva i humanitarnih, dakle i djecu i staračke domove i tako dalje, ali ovo je bio prvi poziv u mojoj karijeri za beskućnike i odmah sam prihvatila i rekla sam, Bože dragi, baš mi je drago, evo, veselila sam se da mogu nekako uveseliti ja i moj kolega Teddy ovaj njihov dan, evo, kako bi rekla, to su ljudi bez doma, jeli, bez obitelji, mi se svi radimo za Božić, da okupimo obitelj, da pravimo recepte što ćemo kuvati i tako dalje. Mi smo sasvim u drugom filmu, što bi mi rekli, jeli? Ali evo, ima nesretnih ljudi koji su se našli, eto, bez doma, bez obitelji i evo, baš mi je bilo veliko, veliko zadovoljstvo da im malo, evo, ove dane uljepšamo sa glazbom.